Zbog kašnjenja plata, bilički radnici Komusa ponovo su u štrajku, kasne im tri plate doprinosi za 9 mjeseci, a nije im isplaćen ni dio regresa i pored pravosnažne presude. Moram da kažem da radnici su Komusa spremni da pristanu da im se uplati avgustarska plata, ne im se ublaže kamatne stope koje idu tamo na banci, s tim da će 20. oktobra podnijeti i opet zahtjev za štrajk koji ne bude isplaćena i druga plata, to jeste za septembar. Radnici kažu da je predsjednik sindikata podnio ostavku pošto se više nije mogao boriti sa vjetrenjačama, a firma osim dugovanja radnicima duguje i dobavljačima. Za ovakvu situaciju optužuju opštinsko rukovodstvo. Pa ja iskreno kažem da je krivi su vodeći ljudi ovoga grada. Moram da kažem da su oni ovo preduzeće doveli političkim prepucavanjem oko skupske većine, dali su ga Demokratskom narodnom savezu ovo preduzeće i ovo preduzeće je pred rubom gašenje, da bi oni sačuvali tamo neke svoje pozicije. Ulice su prepravljene smećem, čega su radnici svjesni, ali kažu od svojih zahtjeva ne odustaju. A moramo istrajati, ali poslije će kad prekine se ovaj strah biti teško, će biti masu toga smeća. Nas 5-6 ćemo imati pune ruke posla, ovdje što najviše teglimo oni na ovim kamionima i vamo po parku i to je to dizanje oni smeća. U opštinskom rukovodstvu kažu da je trenutni dug 13.000 maraka, da im je uplaćeno 35.000. Nadaju se da će štrajk biti obustavljen, jer ističu ne smije se dozvoliti da grad bude zatrpan smećem. Nadam se da će to biti prevaziđeno, da će prestati štrajk, ne smijemo dozvoliti da u opštini grad bude zatrpan smećem. Znači prioritet je komunalno, prioritet je dom zdravlja i prioritet je vodovod za građane Bileće. Ja ću sa svoje pozicije učiniti sve da to bude ispoštovano. Radnici potvrđuju da su sredstva uplaćena, ali zbog toga što je uprava za indirektno oporezivanje blokirala račun, nema dovoljno novca da se obaveze izmire. Ovo je po ko zna koji put da radnici Komusa zarađene plate traže štrajkom.